Rukometaše Bosne i Vispak predstojećeg vikenda očekuje evropski dvomeć na Kosovu protiv ekipe Besa Famgas u okviru drugog kola EHF Evropskog kupa. Visočani su prošle sezone osvojili treće mjesto u domaćem prvenstvu i na taj način nakon 13 godina izborili nastup na Eurosceni. Odluka uprave kluba je da se oba susreta odigraju na Kosovu jer je procijenjeno da je to najbolje rješenje u trenutnoj situaciji. Bosna je veoma loše otvorila premijer ligašku sezonu sa šest poraza u isto toliko odigranih susreta. Igrači su umeđu vremenu prošli i kroz period samoizolacije, tako da je to dodatna otežavajuća okolnost. Evropski ispit je došao u najnezgodnijem mogućem trenutku, jer prioritet je prijekid crne serije u domaćem prvenstvu i nadamo se skoriji bijeg sa začelja tabele. Bez obzira na sve, ipak se nadamo borbenom i motiviranom nastupu tima iz naše grada, koji će za protivnika imati neugodnu i uigranu ekipu. Besa Famgas je 18 puta osvojio titulu šampiona Kosova, dok se 12 puta okitio trofejem Kupa. Prva zvijezda kluba je reprezentativac naše zemlje Nikola Prce, koji već godinama pruža sjajne partije. Ovo će zanimljivo biti 17. godina uzastopno kako Besa Famgras igra evropske mečeve, a samo u sezoni 2018-2019 su prošli u drugo kolo kvalifikacija za EHF kup kada su izbacili gruzijski Batumi, a u drugom kolu su ispali od norveškog Dramena. Prva utakmica Besa-Famgaz-Bosna-Vispak igra se u subotu 21. novembra od 17. sati, dok se druga utakmica igra dan kasnije u nedjelju 22. novembra od 15. sati, nakon čega je planiran povratak u Visoko. Rukometašma iz naše grada želimo mnogo sreće i, kao i uvijek, rezultat ćemo sa nestrpljenjem iščekivati i navijati uz nadu da će bez obzira na poljuljano igračko i navijačko samopouzdanje momci u zeleno-bijelom dresu pružiti partiju dostojnu trofejnom renomeu kluba iz Kraljevskog grada.